Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Rumi su prilikom pretresa privatne kuće i pomoćnih prostorija na području Rume pronašli i zaplenili tonu i 124 kg duvana. Osušeni duvan u listu ukupne težine tonu i 104 kg pronađen je u ekonomskom delu dvorišta, uvezan u 21 balu i u kartonskim kutijama. Takođe u pretresu koji je izvršen po naredbi suda pronađeno je i 20 kg rezanog duvana. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela nedozvoljen promet akciznih proizvoda i nedozvoljeno skladištenje robe u saradnji sa poreskom policijom, protiv 44-godišnjeg vlasnika kuće biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Za sutra su najavljeni elektromontažni radovi zbog kojih će doći do prekida u isporuci električne energije u Novoj Pazovi u intervalu od 9 do 14 časova. Bez struje će ostati kompletna ulica Petra Kočića i Pinkijeva ulica od broja 1 i 2 do ulice doktora Slobodana Jovanovića, saopštavaju iz elektrodistribucije. Sutra će biti održana druga javna licitacija za zakup pijačnih tezgi i betona na teritoriji opštine Stara Pazova. Početna cena za tezge u Staroj i Novoj Pazovi i u Banovcima iznosi 30.540 dinara, za mesto na betonu 26.260 dinara, dok su početne cene zakupa istih u Golubincima, Vojki, Belegišu i Surduku manje i iznose 15.200 za tezgu i 11.200 dinara za beton. Sve pijace održava javno komunalno preduzeće Čistoća, a licitacija će biti u 12 časova u Velikoj skupštinskoj sali. Nakon licitacije zakupci su u obavezi da potpišu ugovor sa Čistoćom o plaćanju, koje mogu izvršiti na 3-mesečne rate. Cilj novih mera agrarne politike za 2017. godinu je da bude što više novih mladih poljoprivrednih proizvođača, a država će im za to obezbediti subvencije, najavio je danas ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Ako neko ima projekat od 10.000 evra, mi ćemo iz budžeta dati subvenciju od 7.500 evra tom poljoprivrednom proizvođaču da započne biznis, rekao je Nedimović gostujući na radio televiziji Srbije. Govoreći o zaštitnim merama za uvoz mleka i mlečnih proizvoda, Nedimović je naveo da je situacija na tržištu sada mnogo bolja nego kada su one uvedene i da će odluka o tome da li takve mere ostaju na snazi biti uskoro doneta. U svakom slučaju, odluka će biti u interesu proizvođača mleka u Srbiji, kazao je ministar. U opštini Stara Pazova broj sklopljenih brakova u prvih 11 meseci ove godine manji je u odnosu na prošlu godinu, podaci su opštinske uprave Staropazovačke lokalne samouprave. Najveći broj brakova sklopljen je u Staroj Pazovi, dok je najmanji broj u Krnješevcima. Pravo da zaključe brak imaju i maloletna lica, pa je tako najmlađa mlada imala 17, a najmlađi mladoženja nepunih 18 godina. Nadležni ističu da je među starijom populacijom koji su se u mladosti razveli čest slučaj ponovno zaključivanje brakova. Što se tiče uzimanja prezimena, mlade se uglavnom odlučuju za prezime svog bračnog partnera ili uz njega zadržavaju i svoje. Svi mladenci koji građansko venčanje žele da obave u prostorijama opštinske uprave i mesnim kancelarijama treba da izdvoje 2000 dinara, a ukoliko žele da to obave u restoranu za izlazak na teren matičara treba da izdvoje 8000 dinara. Promocijom pazovačkog kalendara sutra počinje memorijal Đure Ondrika. Ova tradicionalna manifestacija posvećena je bardu pozorišnog stvaralaštva u Staroj Pazovi, koji se pored toga bavio i recitovanjem, pisanjem, solo, pevanjem i muzikom, i zato se u memorijal uključuju sve programske forme društva Heroj Janko Čvelik. Sutrašnji program počinje u 18 časova u klubu VHV. Sljedeće nedelje će biti književno-poetsko veče, u četvrtak predstava Ad Infinitum, u petak maratonci trče počasni krug, a za 25. decembar je najavljen božićni koncert. Pored ostalog, u prostorijama Slovačkog narodnog doma će biti i božićni bazar.
Stara Pazova postaje zanimljiva vinska destinacija. Udruženje vinara i vinogradara Stare Pazove organizuje sutra degustaciju mladih pazovačkih vina. 15. februara bit će i prvo ocjenjivanje pazovačkih vina, a sutrašnje druženje uz vino počeće u 19:30 u klubu VHV u Staroj Pazovi. Sutra oblačno i hladno, a u ranim jutarnjim časovima bit će uslova i za slab sneg. Duvat će slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 2 stepena. Poštovani gledaoci, toliko za večerašnje izdanje vesti. Hvala na pažnji i prijatno večer.